I pored velike važnosti meča, fudbaleri Novog Pazara nisu uspeli da zabeleže pobedu nad ekipom BSK Borče. Novi Pazar je napadao, a gosti iz Borče se branili tokom cele utakmice. Doduše, sreća im danas nije bila saveznik. Mnogo prilika propustili su domaći igrači, ali lopta jednostavno nije htela u gol. Sve pohvale za ekipu iz Borče, koja je uspela da se odbrani i osvoji zlatan vredan bod. Objektivna novopazarska publika ispratila ih je na kraju zasluženim aplauzom. No, krenimo redom. Na gradskom stadionu okupilo se oko 6000 gledalaca. Vreme idealno, glavni sudija Dejan Santrač sa pomoćnicima Dejanom Potočanom i Srđanom Kaurenom iz Vršca i Subotice. Za Novi Pazar nastupili su na golu Vladan Đogatović, zatim Šarac, Lotinac, Vusenin, Stojanović, Ademović, Kecap, Hadžibulić, Tutorić, Raščić i Bulatović. Igrali su još Miloš Bogunović, Miloš Đalac i Vladimir Matić. Za goste iz Borče na golu Ljubo Kovačević, zatim Čelebić, Petrović, Radunović, Vignjević, Živković, Milošević, Tasić, Stamenković, Savković i Šupić. Još su igrali Joco Stokić, Marko Milunović i Aleksandar Đukić. Trener gostiju Veličko Kaplanović, trener Novog Pazara Ljubomir Ristovski. Utakmica je počela minutom ćutanja u čast tragično preminulim mladim ljudima u požaru u novosadskoj diskoteci Kontrast. Domaćin je dobro počeo, već u petom minutu korner sa leve strane izveo je kapiten domaćih Irfan Vusenin. Loptu je nespretno zakačio Šupić, bivši igrač Novog Pazaraca, i lopta je završila iza leđa golmana Kovačevića. 1-0 za domaćina. U 15. minutu odlično dodavanje Demovića za Rašića, koji je iz peterca za malo bio neprecizan. Igrao se 25. minut kada je Hadžibulić nakon dodavanja Demovića zapretio sa 25 metara. Kovačević je bio na mestu. Gosti su pokušali posle kornera Vignjevića sa desne strane, neprecizan je bio Milošević. Pazarci su ponovo pretili iz prekida. Iz idealne pozicije sa 18 metara šut je probao Šarac. Lopta je završila iznad prečke. Nakon solo akcije šut s polja isprobao je i Aleksandar Petrović. Nije bilo opasnosti za golmana Đogatovića. Najbolju priliku imao je najbolji strelac Novog Pazara u prolećnom delu sezone, Admir Rašić. Idealnu loptu Hadžibulića sa leve strane Rašić je u svom stilu poslao pored stativa Kovačevića. Nakon oštrog starta nad Kecapom, napadač gostiju Nenad Živković dobio je prvi žuti karton. Kiks odbrane domaćina u 39. minutu uvalo nije iskoristio Savković. Ipak siguran je bio golman Đogatović. 3 minuta kasnije, u 42. gosti su došli do izjednačenja posle kardinalne greške odbrane Novog Pazara. Akciju je započeo Petrović, odličnu loptu sa leve strane uputio Čelebić, a kardinalnu grešku napravio Šarac, dodao do Milana Vignjevića, kome nije bilo teško da loptu prosledi u mrežu. 1-1. Tražili su domaći penal u finišu prvog poluvremena, kada je posle prekida u 16. tercu pao Admir Rašić. Sudija Santrač odmahnuo je ruku. I to je bilo sve u prvom poluvremenu.
Trener domaćina Ristovski zamenio na poluvremenu Ademovića i Kecapa. Umesto njih ušli su Miloš Bogunović i Vladimir Matić, koji su dodatno ubrzali igru Novog Pazara, što je rezultiralo velikim brojem šansi. Specijalista za slobodnjake Vladimir Matić oprobao se u 59. minutu. Lopta je nakon šuta prokujala pored gola Bočana. Sjajni Filip Stojanović, koji je učestvovao u skoro svakoj akciji Novog Pazara, upostio je Bogunovića, koji je sa leve strane pronašao Raščića. U poslednjem trenutku izblokirali su Bočani. Odličnu akciju napravili su Stojanović i Matić u 69. minutu. Nakon bitka Stojanović je morao bolje. Lopta je završila daleko iznad gola. Podsjetio je Miloš Bogunović na najsjajnije dane svoje karijere. Nakon dar mara po levoj strani, Hadžibulić je sa 18 metara bio neprecizan. I dalje je pretio Novi Pazar iz prekida. U 73. minutu, nakon kornera Šarca, Matić je šutirao pored gola. Mnogo muka Bočanima do kraja zadavali su Bogunović i Matić po levoj strani. Nakon jednog prekršaja nad Matićem, slobodan udarac izveo je Vustenin. Skoro je neverovatno kakvu je priliku propustio Filip Stojanović. Ostalo je 1-1. Sve karte Ristovski bacio u napad kada je umornog Hadžibulića zamenio sa Đalcem. Crnogorski internacionalac odmah je imao priliku da se proslavi. Nakon kornera sa leve strane, ni Đalac ni Raščić nisu uspeli da dotaknu loptu. Ponovo je Đalac imao priliku, ovog puta još bolju. Nakon prekida Šarca s leve strane, Đalac je glavom prebacio gol. Vredan pomena je još detalj iz 90. minuta kada je Živković zbog nesportskog ponašanja isključen zbog drugog žutog kartona, a štoper domaćina Bulatović dobio je žuti karton. Najbolju priliku na utakmici u 93. minutu ponovo je imao Đalac, koji je nakon centrašuta Šarca pogodio golmana Kovačevića. Lopta jednostavno nije htela u gol. Ostalo je 1-1. Na kraju ostalo je 1-1. Sreća danas zaista nije bila saveznik Novom Pazaru. Gosti su zbog fer i korektne igre ispraćeni aplauzom sa gradskog stadiona, a domaćinu ostaje da šansu za opstanak potraži u narednim kolima. Na pres konferenciji treneri dva kluba, Veličko Kaplanović i Ljubomir Ristovski, su rekli: